U snažnom zemljotresu jačine 7,8 stepeni Richterove skale koji je u ponedeljak rano ujutru pogodio jugoistok Turske i sever susedne Sirije, poginulo je više od 4800 ljudi, a desetine hiljada su povređene u obe zemlje. U Tursku je srušeno blizu 6000 objekata, a više od 60 zemalja poslalo je timove da pomognu turskim spasiocima koji tragaju za preživjelima ispod ruševina, zbog čega su udari bili razorni i smrtonosni. Stručnjaci navode nekoliko razloga. Jedan je jačina zemljotresa u koje se vreme dogodio, a ističu i značaj izgradnje objekata otpornih na potrese. Zemljotres jeste bio prilično jak, ali je nezgodno što je njegov hipocentar bio na relativno maloj dubini, negde između 10 i 15 km, tako da je ruševački efekat prilično jak i da je isti taj zemljotres bio na dubini od 30 km, on bi zahvatio veće područje, ali bi njegov ruševački efekat u epicentralnoj oblasti bio manji. Druga stvar je upravo to što najverovatnije nisu baš poštovani svi propisi o gradnji i sad postoje fotografije koje smo gledali sad juče i danas kako su se zgrade rušile. Imate ovako u jednom bloku dve, tri zgrade su pale, dve, tri zgrade nisu pale. To je baš tipično kada nije dobro određeno geološko istraživanje pre gradnje. Prema podacima Republičkog seizmološkog zavoda, tokom jučerašnjeg dana zabeleženo je nekoliko zemljotresa na teritoriji Srbije, u Gornjem Milanovcu, Užicu i Boru. Neophodno je napraviti razliku između zemljotresa i podrhtavanja tla usled miniranja, ističe Mladenovićeva. Nas zemljotresi te male magnitude, pogotovo u tim područjima kao što su poznata područja gdje postoje kamenolom ili površinski kopovi, obično potiču od miniranja, od rudarenja. To može da se vidi jasno na seizmološkim zapisima, tako da ljudi koji rade u seizmološkom zavodu mogu jasno da vide da li se radi o miniranju ili ne. To su bili praktično veštački zemljotresi, oni nisu izazvani ovim zemljotresom koji je bio u Turskoj ili nekim sličnim tektonskim pojavama. U celom svetu je došlo do porasta broja zemljotresa. U posljednjih 100 godina na području Srbije dogodilo se 10 zemljotresa magnitude veće od 5 stepeni Richterove skale. Najjači zemljotres koji je bio blizu Beograda desio se u Lazarevcu 1922. godine. Taj zemljotres je bio toliko jak da je Tašmajdan pukao na pola.